Ovo nije jedini projekat. Kao što znate da stalno naglašavamo da vodimo politiku ravnomjernog razvoja naše opštine, na teritoriji naše opštine u susjedstvu, u naselju Plavi Horizonti također se izvode radovi na kanalizacionoj mreži. Očekujemo početak do kraja godine, početak radova u naselju Batajnica, nekih 5 km. Također naselje Šangaj očekujemo izradu planske dokumentacije i priključenje tog dela naselja na postojeći kanalizacioni sistem u Batajnici. Što se tiče naselja Grmovac, tamo nas očekuje 7 km izgradnje vodovodne mreže. U naselju Ugrinovci ovih dana završili smo radove na sanaciji i adaptaciji jednog našeg prostora koji smo ustupili Gradskom sekretarijatu za obrazovanje i tu ćemo da smestimo određeni broj naših najmlađih sugrađana. U pitanju je adaptacija prostora za potrebe vrtića. Mislim da ćemo tu u saradnji sa našom predškolskom ustanovom naći mesta za novih 50-ak naših sugrađana. Također nas očekuje otvaranje privatnog jednog vrtića u Ugrinovcima. U naselju Busije u saradnji sa crkvom također stvaramo uslove kako bi naši najmlađi sugrađani i nešto stariji učenici, da kažem, do 4. razreda osnovne škole mogli da pohađaju školu i vrtić na teritoriji svog naselja. I tu radove očekujemo do kraja godine, tako da sve ono što smo obećali građanima i pričali da će Zemun kao opština biti jedno veliko gradilište, možete se uveriti svakodnevno. Pored svih ovih radova, izvode se, naglasio bih, i radovi na izgradnji putne infrastrukture, na izgradnji i asfaltiranju mnogobrojnih ulica u svakom delu naše opštine. Pored ulica radimo i trotoare. Sa ovom politikom, koja svakako daje rezultate, nećemo stati, jer samo tako možemo brže, jače i bolje u bolju Srbiju.